Izvršeni su udari na vojne objekte i skladišta oružanih snaga Ukrajine, gde su se nalazili delovi za avione, u Lvovskoj oblasti na zapadu Ukrajine, rekao je koordinator proruske podzemne mreže u Nikolajevu Sergej Lebedev. Lebedev je prijavio štetu na energetskoj infrastrukturi u Lavovskoj oblasti, kao i u Viničkoj, Hmeljničkoj, Volinskoj i Ivano-Frankovskoj oblasti Ukrajine. Objekat kritične energetske infrastrukture oštećen je u oblasti Lavov u Ukrajini, izjavio je u subotu šef regionalne vojne administracije Maksim Kozicki, udar na kritični energetski infrastrukturni objekat u Lavovskoj oblasti. Izbio je požar, na licu mesta rade vatrogasci, napisao je on na Telegramu, još nema informacija o žrtvama, rekao je Kozicki. Rusija je započela svoju vojnu operaciju u Ukrajini u februaru 2022. Ruske oružane snage počele su da napadaju kritičnu ukrajinsku infrastrukturu 10. oktobra 2022, dva dana nakon bombardovanja Krimskog mosta, za koji ruske vlasti veruju da su ga izvele ukrajinske bezbednosne službe. Udari su usmereni na energetske, odbrambene, vojnu administraciju i komunikacione objekte širom zemlje.